Dame i gospodo, evo nas natrag. Znam da se ponavljam, ali i ovdje je moja profesorica. Stoga, hajmo početi od gospođe Maje Zorice. Veliki pljesak, molim vas, za profesoricu književnosti, koja moram priznat nas je ipak mrvicu istraumatizirala sa teorijom književnosti. Da, studenti francuskog, to je li istina? Mrvicu da, ali znate što? Mi sad znamo u razgovorima reći upravo tako. Super je ispalo. Mi se znamo hvaliti sada sa činjenicama, poput kad se nađete u razgovoru, evo mali savjet, gdje ne znate apsolutno ništa o temi o kojoj se govori, kao ja nedavno, i onda sam jedva čekala da dođemo na neke kao kulturne teme i onda sam rekla, znate kako se zvala kći Victor Hugoa, Adele? Jer eto, to sam pročitala negdje, to smo učili za teoriju književnosti, tako da ako ništa, bar vam ostaje onako pravit se važni sa tim nekakvim činjenicama iz teorije književnosti, ali hvala vam na tome jer uistinu otvorili ste nam prozor što čitati i kako zapravo čitati i što je književnost sa Antoine Compagnonom ponajviše. Je li tako, studenti francuskog? Je li istina? Je. Nastavljamo sa introdukcijom. Naša je današnja moderatorica, također profesorica književnosti, pjesnikinja i što sve niste. Ja sam vas na internetu googlala i ne mogu vas uopće predstaviti jer treba mi barem 20 minuta da kažem što sve žena radi u životu i što je sve postigla. Veliki pljesak za gospođu Vandu Mikšić. S nama je divna mlada dama i Klasja Habjan. Veliki pljesak. O njoj će nam nešto više reći i naša profesorica Mikšić i lijepo ju predstaviti, te na posljedku Christopher Peter Marčić, dobro, Marčić. Nije toliko apstraktno prezime. Dobro nam došli. Nešto više o našim gostima će reći profesorica. Ja vas prepuštam. Sretno svima i ugodno slušanje. Hvala na ovom lijepom uvodu, Monika. Dobar dan svima. Lijepo vas je vidjeti u ovom velikom broju kako bismo se posvetili malo temi francuskog jezika u kulturnim i kreativnim industrijama. Mi svi znamo da je čovjekovo obilježje, jedno od temeljnih čovjekovih obilježja, kreativnost. Ona se manifestira na razne načine, a za to su dokaz naravno razna područja u kulturi kao što su umjetnost, znači likovna umjetnost, književnost, glazba, film, dizajn, arhitektura, moda, da ne duljim dalje. Dakle, sve ono u čemu nam je francuski jezik itekako bitan i u čemu francuska kultura itekako ima što za reći. Međutim, često se zaboravlja da kultura, ljudi znaju odmahnuti, kultura, tamo nema novaca, jel, svi su potplaćeni i tako dalje. Međutim, kultura i kulturna industrija, kreativne industrije su zapravo jedan važan gospodarski sektor. Tako da danas ćemo malo razgovarati o tome kako se u kreativnim industrijama, zbog čega nam francuski jezik može biti važan i kako se njime služiti na tim područjima. I ja bih zapravo predstavila kao prvo našu ilustratoricu i autoricu Klasju Habjan. Krenut ću od najmlađe članice ovoga panela. Ona, dakle, bavi se ilustracijom, grafičkim dizajnom i pisanjem. Diplomirala je vizualne komunikacije na studiju dizajna u Zagrebu i zajedno sa Zitom Nakić otvorila dizajnerski studio Klasja i Zita. Sklonost ilustriranju vlastitih priča obilježava njene samostalne izložbe, a bilo ih je do sada nekoliko. Napisala i ilustrirala niz knjiga, među kojima Duh Bauhausa, Crtice, Polumrak, Odgođen svijet, te ilustrirala brojne slikovnice, a među njima i višestruko nagrađivanu slikovnicu Tminice autora Igora Rajkija. Međutim, Klasja Habjan je bila i na dvije rezidencije, jednoj u Lisabonu i jednoj u Angulemu u Francuskoj, gdje je na rezidenciju La Maison des Auteurs radila, ili bolje reći započela rad na novoj grafičkoj knjizi koja se zove Moja se baka zove kao čokolada. Pa ja bih te, Klasja, za početak pitala da nam
kažeš nešto o tom iskustvu boravka na rezidenciji u Angulemu i kako bi ti zapravo situirala svoj rad i povezanost s francuskim jezikom, odnosno zašto je za tebe francuski jezik bitan i koliko ti je bio bitan na toj rezidenciji? Pa evo, hvala na ovoj prilici da popričamo o svemu o što radim i na kraju dana o francuskom. Kao jeziku kojeg sam učila još kao dijete, zahvaljujući roditeljima koji su se trudili i mene i brata slati u alijansu, i još u srednjoj školi sam onda učila francuski, tako da je jezik koji mi je zvučno poznat, kojeg mogu razumjeti više manje pasivno, ali nikad nisam ostala duže i odvažila se govoriti ili pisati na francuskom sve do ove zadnje rezidencije. Tad sam malo počela probijati tu neugodu. I moram se pohvaliti prije svega da sam počela francuske filmove gledat tamo u kinu i naravno stripove. I tu imam tu privilegiju jer se bavim zapravo ilustracijom, što je stripu vrlo bliska forma, i ponekad i stripovima se bavim. Da. I tu je zapravo lako naučiti jezik, kao i crtići zapravo. Već grafizam govori jako puno, pa iz konteksta možemo shvatiti ono što nam možda nedostaje. I na toj rezidenciji koju sam imala sreću i priliku doživjeti sad nedavno, pa još sve jako friško, u Angulemu, to je jedan mali gradić, poznat zapravo baš kao umjetnički grad umjetnika. Sam bila kad još bio festival starih vintage trkajućih automobila, što je isto bilo specijalno, isto piktoreskno i zanimljivo za vidjeti, jer je to grad u kojem inače svi crtaju i svi čitaju na ulicama i svi se nekako poznaju jer je mala sredina. A kuća u kojoj smo mi umjetnici crtali zapravo opremljena vrhunski sa tehnologijom i atelje prekrasan stvoren zapravo za strip crtače. Ima i light table i sve što ti treba za razvoj svog projekta. I svako od nas umjetnika ima svoj projekt. Koliko vas je bilo? Pa ja mislim da oko 30-ak u tom trenu, ali stalno se ljudi mijenjaju, tako da zapravo neki odlaze, neki ostaju kraće, neki duže. Ja sam bila najkraće, to je mjesec dana, jer je takva dogovorena razmjena između Francuske i Hrvatske. Ali zapravo se umjetnici mogu prijaviti i mislim ostati do 2 godine u toj kući i imaju mogućnost stanovanja tamo. I to je kao mali neki svijet u kojem nastaju stripovi koji su vrlo inače nišno, neobično u procesu i zapravo su malo i usamljeni, čini mi se, u tom procesu nastajanja. A opet kad si uronjen u taj krug, onda svi mi smo podijelili procese i upoznala sam recimo jednu krasnu curu koja isto radi na stripu o svojoj baki. Samo ona je završila svoj Antonija. I sad sam imala priliku na festivalu u Angulemu gdje sam se vratila poslije nakon rezidencije i kupiti taj strip jer je bio baš tad promoviran, taj njen strip. Tako da sam imala priliku vidjeti procese tuđe, što je jako važno i neka privilegija. I dakle, tamo si upoznala već razne druge umjetnike. Da li su to veze koje ćeš njegovati i dalje? Da li misliš da bi te veze i ta poznanstva mogla zapravo otvoriti neke nove mogućnosti suradnje ili... Pa sigurno. Već s nekima planiram ih ugostiti u Hrvatsku na ljeto. Pa na kraju dana i francuski nam je sad jezik kojeg smo razmijenili na neki način. To su sve stripovi koji su primarno na francuskom bili poslani međusobno. I moj kojeg sam originalno pisala na hrvatskom, imala sam priliku da je Chloe Pilon prevela i onda smo to zapravo na taj način prezentirali tamo i bio je izložen u segmentima i bit će izložen i u Francuskom institutu u ovoj fazi u kojoj je trenutno. Ali evo recimo s tim kolegama kad smo si slali, sve išlo preko francuskog, mislim, hoću reći nekako mi je zgodno što to su ljudi iz cijeloga svijeta. Imala sam priliku upoznati stvarno razne autore, ali ono što smo si slali češće je bio francuski nego engleski u tom smislu. Baš kad govorimo o području stripa, inače možda za vas koji ne znate, u Francuskoj je to strip produkcija izrazito razvijena. Postoje izdavačke kuće koje su specijalizirane za objavljivanje stripova. U Belgiji, dakako, to je kolijevka, ajmo reći, stripa. Tako da zapravo za sve ljubitelje stripa Francuska je jedna neizostavna država i francuski jezik je naprosto nezaobilazan u tom pogledu.
prijevodu. Dakle, ti si doista bila na izvoru i mogla si te stripove izravno na francuskom jeziku konzultirati, vidjeti što rade tvoji kolege. I da kažemo još jednom, Chloé Billon je prevodila na francuski Klasin rad, a od 12. svibnja će biti izložen u Francuskom institutu. Rekla si u ovoj fazi, znači još nije gotov projekt. Pa da, ja još uvijek nadopunjujem sadržaj te knjige. To je zapravo to su neki poetični, kratki ili duži zapisi o mojoj baki, to jest mojim sjećanjima na moje djetinjstvo uz crteže. Ali je zapravo neka forma koja, rekla bi, je jednako za odrasle koliko i za djecu. Nadam se. Ba, da, evo kad se dotičemo sada sa stripa malo prelazimo na dječju književnost gdje je također ilustracija jako važna, ali i to je još jedno područje izdavaštva u kojemu je Francuska velika sila, dakle knjige za djecu, knjige za omladinu vrlo su važne, vrlo je razvijena ta kreativna industrija, znači industrija izdavaštva knjiga za djecu. Međutim, kad govorimo i o umjetnostima uopće, koliko znaš recimo o razmjenama između Francuske i Hrvatske na tom području likovne umjetnosti, koliko su se, mislim, naravno, postoji cijela jedna tradicija i naravno da su se i naši umjetnici inspirirali uvelike francuskom umjetnošću, ali kad govorimo recimo o suvremenim nekim tokovima, koliko se recimo izložbe hrvatskih autora, koliko se često održavaju u Francuskoj, koji su autori možda i tome pridonosili ili u krajnjoj liniji galeristi? Pa čini mi se da je dosta značajna ta razmjena da postoji, da je brojna. Sjećam se da sam prije nekoliko godina bila u Parizu na onoj Croatie la Voici, gdje su hrvatski fotografi bili predstavljeni. Znam da je u Pompidou, da je Knifer, da je Picelj. Ima puno naših autora koji tamo imaju stvarno važna mjesta. Važno je spomenuti Martinu Kramer, i generalno jako puno i književnosti i likovnosti koje su se nekako povezala između ta dva svijeta i imam osjećaj da je neki način lako doći do tako nečeg što je kao recimo u Parizu. Mislim, lako, možda nije lako, ali postoje već utabani kanali, postoje već ljudi koji već godinama su se bavili s tim da moguće i da mladi autori neki način dobe priliku izložiti nešto. Dok ne znam da je to slučaj sa nekim drugim zemljama, iskreno. Možda sam samo u tom krugu ljudi, pa je to možda moj subjektivni dojam, ali čini mi se da postoje naši autori u vrlo značajnim mjestima i pozicijama i prijevodima. Da, spomenula si Julija Knifera, da kako, to je naš veliki umjetnik. Od recimo suvremenih umjetnika koji trenutačno žive u Francuskoj, znamo, spomenula si Martinu Kramer i Žana de Brena koji je mnogo radio u povezivanju zapravo umjetnika i dovodio i hrvatske umjetnike u Francusku i obrnuto. Koje su zapravo po tvom mišljenju mogućnosti daljnje suradnje, odnosno imaš li kakvih drugih planova još prema Francuskoj odlaske ili možda suradnju sa izdavačima? Zaboravila sam spomenuti možda i Sofiju Silviju i njena izložba je bila sad jako lijepa. Nedavno sam bila u Parizu u ateljeu 11. Ona je naša fotografkinja koja već nekoliko godina živi u Parizu. I malo sam se raspitivala i o toj rezidenciji. Međutim, mislim da bi možda prije svega završila ovaj projekt prvo, pa možda s njim aplicirala neku nadogradnju, možda isto taj Cité u Parizu ili nešto. Poanta je možda ta francuski razvid do kraja isto. Makar su rezidencije prekrasne u svakom slučaju, pogotovo za umjetničku praksu koja može biti fleksibilna po pitanju mjesta i vremena i naravno uvijek inspirativno otići u neku drugu kulturu. Ali evo, možda bi bilo zgodno da se potrudim taj projekt završiti ili nadograditi, da možda baš bude još neki grad u Francuskoj, pa da evo, slušam i pokušavam pričati francuski tamo. Evo, spomenula si Cité, sjećam se svojedobno dok sam ja još radila u Parizu da je Davor Vrankić bio također na rezidenciji. Dakle, postoje puno mogućnosti i postoji znači jedna sustavna potpora da se i mladim umjetnicima omogući boravak u Francuskoj i da kako zahvaljujući francuskom jeziku razvijaju dalje u svom kreativnom radu. Hvala ti, Klasja. Ja bih sada kratko predstavila gospodina Kristofera Petera Marčića, odnosno Krisa Marčića, za prijatelje. Dakle, magistrirao je na sveučilištu u Georgetownu, 16 godina radio za vladu SAD-a kao pregovarač na pitanjima međunarodne trgovine i na oblikovanju trgovinske politike SAD-a.
Bio je pomoćnik trgovinskog predstavnika SAD-a za Europu. 1995. godine priključio se Motion Picture Association International, MPA. Od 1995. do 2014. radio kao predsjednik i upravljao regionalnim uredom zaduženim za Europu, Bliski istok i Afriku. Glavna područja djelovanja ureda uključivala su rad na zakonodavnim i regulatornim pitanjima vezanim za medijski sektor na europskim i nacionalnim razinama. Od 2013. je predsjednik izvršnog odbora AGCOA, udruge audiovizualnih producenata i njihovih udruženja proizvođača i društava za upravljanje kolektivnim pravima, a ono što nas danas zanima to je da ste od 2019. izabrani za ravnatelja Hrvatskog audiovizualnog centra, poznatijeg kao HAVC. Sad, u biografiji ste naveli da govorite engleski, hrvatski i francuski te posjedujete praktično znanje talijanskog i španjolskog. Pa s obzirom da ste više jezični, da ste poliglot, a cijeli dan danas govorimo koliko je više jezičnost važna, ja bih vam prvo uputila pitanje koliko vama i na koji način vama francuski jezik pomaže u vašem poslu. Hvala i dobar dan svima. Jako mi je drago da mogu biti tu. Tema mi je jako bitna. Znati, poznati druge jezike je vrlo bitno. U svakom slučaju bilo u mojoj karijeri. Francuski, da, ja sam živio u Belgiji, teta mi je bila profesorica talijanskog u Belgiji i onda sam živio s njom, išao u belgijsku školu i tako naučio francuski kroz te 2 godine tamo i to je, tad sam imao 10 godina i to mi je ostalo kao temelj u karijeri. Od skoro samog početka mi je uvijek dobro došao i francuski jezik u pregovorima. Sjećam se trenutaka kad smo pregovarali o kulturnom diverzitetu, kad je francuski predstavnik u bunkeru u Ženevi inzistirao da mora pričati na francuskom, da ne može više tolerirati ovo na engleskom. I ja sam im se obratio sa jednom 7-minutnim govorom na francuskom jeziku i bilo je onako djelotvorno. Aplauz 9 od 12 članica Evropske unije tada. U nastavku karijere, evo, kao HAVC mi surađujemo puno s francuskom. Ja sam izabran za predsjednika udruge svih evropskih filmskih centara, znači 38 evropskih filmskih centara, među kojima je najjači francuski CNC, Centre National du Cinéma et de l'Audiovisuel. Bez francuskog ne bi bio predsjednik te udruge, a ta udruga zastupa naš sektor u svim raspravama Evropske unije oko prava, oko kulturnog diverziteta, oko kvote, oko investicijskih obaveza. I francuski je nužan za taj posao i sad smo upravo zaposlili novu generalnu tajnicu u Briselu. Uvjeti su bili engleski i francuski. Jer je to govor koji se to je jezik koji se itekako koristi u Briselu i ako ćeš biti učinkovit na poslu, moraš znati francuski. Tako da koristi nama kao HAVC-u. Mi imamo jako dobre odnose i u samoj kinematografiji sa francuskom. Evo imamo najrecentniji primjer čovjeka koji nije mogao šutjeti od Nebojše Sljepčevića. To je ujedno koprodukcija s francuskom. Taj film se proslavio prvo sa Zlatnom palmom u Cannesu i nastavio jedan nevjerojatno uspješan put do Césara u Parizu 3 dana prije Oscara. Tu nismo prošli, ali skoro. I taj film je započeo svoju karijeru u Cannesu i to je jako lijepo. A par godina prije toga smo imali film koji se zove Murina, Zlatna kamera. Antoneta Alamat-Kusjanović je redateljica tog filma, isto frankofonka. Ona je započela svoj put i s tim filmom u Cine Fondation u Parizu i tu je razvijala i film i svoje ideje, tako da imamo tu jako dobru suradnju
isto i s drugim festivalima u Francuskoj koji su jako bitni, da li pričamo o Clermont-Ferranu ili o drugim festivalima i za animaciju, i Les Arcs po zimi, tako da imamo kontinuirani kontakt i francuski da, jako pomaže. Sjećam se da su me u nekoliko navrata, a i moje druge kolegice prevoditeljice kontaktirali da prevodimo scenarije na francuski kako bi mogli tražiti, dakle filmaši kako bi mogli tražiti sredstva, financiranje za zapravo produkciju filmova. Dakle, francuski je doista jedan nezaobilazan jezik u kinematografiji. A koliko se često, na primjer, hrvatska kinematografija udružuje u koprodukciju sa francuskim? Evo, spomenuli ste sada Sljepčevićev film, ali koliko je to često? Pa sve češće. Evo, sad smo imali krajem prošle godine radionicu u Parizu upravo da se potiče ta suradnja u koprodukcijama i mislim da će se to sve više i više razvijati i za to naravno potrebno imati tekst filma na francuskom jeziku. To je prirodno, to ljudi s kojim bi eventualno oformio partnerstvo, koprodukcijsko partnerstvo i moraju moći komunicirati na taj način, tako da je to naravno potrebno, a i sve više i više će se tražiti. Ja vjerujem da će ta suradnja s francuskim producentskim kućama sve više i više se vidjeti i da će ti filmovi biti bolji i naši filmovi, ali i njihovi, tako da dijelimo to jedno iskustvo. Film Nebojše Sljepčevića je jedan kratkometražni dokumentarac. Sad, što se tiče distribucije hrvatskih filmova, recimo po Francuskoj ili možda frankofonskim zemljama kao što je Belgija ili Kanada, kako stojimo zapravo s tim? Koliko se naši filmovi gledaju, koliko se mogu vidjeti i u kojim se kinima mogu vidjeti u Francuskoj? Pa, to je jedan od problema, premalo. Znači, moramo se truditi da ti filmovi dođu do francuskih, u ovom slučaju, distributera koji će biti zainteresirani. Taj plasman filmova je jako bitan i tu je veliku ulogu igraju ili redateljice ili producenti koji mogu komunicirati i na francuskom. Antoneta je to mogla, ona je imala francuskog distributera, ona je postigla jako zavidnu gledanost. Sad ne znam brojku sad, ali u Francuskoj je jako uspjela je s tim filmom. Nebojša isto, ima i francuskog koproducenticu u biti ima i tu isto ima distribuciju i taj film će se gledati, ali to nije nešto što se desi ovako. To stvarno treba uložiti vrijeme i trud u pronalaženju partnera za to. Evo, ja se nadam da, Klasija je rekla da je gledala i francuske filmove. Ovdje u Hrvatskoj mi imamo zapravo kinoteku, sjećam se kao još srednjoškolka, ja sam išla u Centar za kulturu, umjetnosti i film, dakle bili smo filmski razred, išli smo u kinoteku, to je bilo naše sveto mjesto gdje smo odgledali sve filmove, Novi val, sve francuske filmove, dakle tamo smo se hranili, tamo smo se odgajali, ali pitanje je zapravo koliko danas mladi ljudi mogu vidjeti i koliko su im dostupni francuski filmovi. Na primjer, imamo naravno na televiziji, imamo Netflix, imamo platforme, ali ova neka filmska produkcija u kinoteci se može pogledati tu i tamo neki film, ali zapravo francuska suvremena produkcija... Pa isto premalo je dostupna. Tu mi imamo program koji se zove Rencontre u cinema svake godine i tu se predstavljaju francuski naslovi. To radimo u suradnji s veleposlanstvom i sa Alijansom i tim putem se ti filmovi prikažu u Hrvatskoj, ne samo u Zagrebu, nego u mreži nezavisnih kina, što je jako bitno jer Zagreb je najveći grad, ali ima i drugih mjesta gdje ti filmovi moraju biti dostupni publici. I taj projekat je jako dobar, ali je kratak i desi se kroz jedan kratki period i nema dovoljno distribucije francuskih filmova, prikazivanje francuskih filmova u kinima kod nas, nažalost. To je opet stvar distributera, oni kupuju prava na te filmove,
guši, mislim multiplekse guše ovi američki hitovi i onda ima jako malo prostora u biti za druge filmove. Tako da mi je žao i na tome isto treba raditi. Recimo da mjesec frankofonije nastoji koliko toliko nadoknaditi taj nedostatak, pa onda možemo vidjeti i cijeli niz francuskih, ali i drugih frankofonskih filmova tijekom ožujka i to ne samo u Zagrebu kao što ste rekli, nego i u nekim drugim gradovima, što je dakako jako važno. Hvala vam lijepa, Kris. Ja ću sada pitati Maju, odnosno prvo ću te predstaviti, Majo. Maja Zorica Vukušić izvanredna je profesorica na katedri za francusku književnost Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Bila je stipendistica francuske vlade, doktorirala je na dnevnicima Andreja Žida na sveučilištu Paris Diderot. Sudjelovala je u mnoštvu projekata, predstavnica je za Hrvatsku više udruženja i konzorcija, članica više znanstvenih vijeća, mreža i organizirala je više skupova. Autorica je 2 knjiga, više od 70 znanstvenih stručnih članaka, uredila 3 zbornika i prevela 18 knjiga, vrlo je precizna, dok će joj još 4 biti tiskane do kraja ove godine. Dobitnica je nagrade za izvrsnost u nastavnom radu Filozofskog fakulteta za 2023. Dakle, Majo, nedavno smo zajedno sudjelovale u jednoj radio emisiji, a prije toga i na jednom okruglom stolu na temu književne frankofonije u Hrvatskoj. Odnosno, kako su frankofonske književnosti pisane na francuskom jeziku prisutne u Hrvatskoj književnosti u književnom polju. Pa evo, možeš li nam ukratko samo rezimirati koliko je ta prisutnost? Dakle, dobar dan svima, zahvaljujem na pozivu, dobro neki od gostiju su ili kolegi ili prijatelji ili jedno i drugo. Dakle, što se tiče književnosti, odnosno uopće kako smjestiti francusku, odnosno frankofonsku književnost u okviru Hrvatske, treba reći da je, s obzirom na ove statistike koje svake godine zapravo obnavljamo, budući da ono što smo čuli, 1,9% osnovnoškolaca i srednjoškolaca uči francuski, činjenica da se zapravo francuska i frankofonska književnost prevodi odmah nakon anglofone je zapravo nevjerojatna. Ono što je krasno, ja sam i član, dakle kao i još neki, društva književnih prevoditelja. Dakle, to je naravno zasluga dobrim dijelom što se književnosti tiče, dakle činjenice da imamo kvalitetne prevoditelje koji u suradnji naravno sa izdavačima koji prepoznaju dakle te autore u biti rade na njihovoj prisutnosti. Ono što je zgodno je dakle ono što se sigurno može svaki put iz početka dakle poboljšati je činjenica da se na neke autore treba publika na neki način pripremiti, recimo to tako. Svjetske hitove, dakle to naravno mislim i mladi i ovi stariji čitatelji zapravo znaju i na njima se radi, dakle od ne samo Nobelovci ili oni koji su dakle dobili Gonkura u krajnjoj liniji, ali čini mi se da se posebno javlja u zadnje barem vrijeme interes zapravo za frankofonu književnost. Znači ne isključivo francuska, nego ona, sad ne znam da li se to smije politički korektno izreći, dakle, ali recimo to tako francuski with a twist, na neki način, jer ipak ono što mi, recimo, belgijska književnost, dakle, kanadska književnost, to su da uopće ne govorimo o nekakvoj Africi, dakle, činjenica da jedan dio u krajnjoj liniji, kada govorimo šta bi bila frankofonija, jedan dobar dio autora koji se i prevode u krajnjoj liniji su možda podrijetlom, dakle, iz neke druge države, ali recimo žive i rade u Parizu. Dakle, zato kažem, oni su u biti na neki način nevjerojatno sredstvo obnove samoga jezika, načina kako se percipiraju stvari i tako dalje. Dakle, tako da ja mislim da u svakom slučaju nekakav studij, on mora krenuti naravno sa osnovama, klasicima, kao i mislim i srednja ili osnovna škola. Ali u biti ta nekakva vrsta otvaranje prema ovom nečem novom, mogućnost da se u krajnjoj liniji i preobrazi i taj jezik i ta kultura, mislim da je to ono što osigurava tu nekakvu sutrašnjicu. Mislim, nitko, da se razumijemo, dakle, ja sam profesor književnosti, ali ne živim u oblacima. Ne mislim da ćete vi svi si tetovirati Prusta na ruku ili da ćete, ja bih
ba dobro, možda čak i ne bi voljela, ali hoću reći, dakle, poanta je francuski, ono što je meni ovdje važno da se kaže, da je i književnost i nešto što se vama čini pa to nešto papirnato, pa kako je Vanda rekla nema novaca, istina, nema novaca, barem ne u primarnoj varijanti, ali sa druge strane ono što se spominjalo i na sveučilištu, razvoj generičkih vještina, dakle, onaj nekakav, uvjetno rečeno, feeling i poznavanje određene kulture vam omogućuje da je ono što se zove na francuskom métier du livre, primjerice, da vas osposobi za neke poslove veoma, dakle, široko koji se tiču kulture i u kojoj se, recimo, jedan dobar dio vas može naći. Dakle, tu stvarno od jutra mi svi stupimo, valjda. Činjenica to nije samo ja ću iću se zabiti u kuću za kompjuter, znači 14 sati dnevno i dobiti nekakav išijas sa 30 godina jer sam književni prevoditelj, ne znam koliko kredita, dakle, sebi dići i tako dalje, ili ću biti profesor u školi. Dakle, nevjerojatno zvuči, ali dakle, doista nešto što vam se može činiti kao, nije to konkretno, kad roditelji nekako uvijek kao daj nešto, kao šta ćeš s tim i tako dalje. Možda, ajde, ja neću sad tu nešto posvjedočiti, meni je super. Radim posao koji obožavam i još me i plaćaju. Što ne znači da to ne bi moglo biti bolje. Ali poanta je samo, dakle, ja mislim doista da se ta književnost ili ona vrsta, da je danas pogotovo polako postaje prepoznata ta vrsta, dakle, uporabe, ako možemo reći, književnosti u ovom nekakvom širem dijapazonu aktivnosti, dakle, poslova, kulturne industrije, turizma i tako dalje. Dakle, ne samo jezik kao jezična kompetencija. A po pitanju, dakle, da se vratim, dakle, ja mislim da su takve vrste knjiga otvaraju nove svjetove. Kažem, od onoga poznavanja klasične, dakle, uvjesno rečeno te lektiraške situacije klasika, do onoga što nam doista može biti nekakvo iznenađenje. To u krajnjoj liniji, evo, vidim i dosta svojih studenata, dakle, oni kada rade prijevode, otkrivaju zapravo svaki autor je nekakva vrsta nove planine na koju su se popeli. Upravo tako, dakle, kad čitaju frankofonske autore, dakle autore koji dolaze iz možda nekih drugih kultura i koji pišu na francuskom jeziku, to im se, doista otvaraju im se cijeli svijetovi. To sad možemo vidjeti i na primjeru programa Choix Goncourt koji je malo prije kolegica Ivana Franić spomenula na prethodnom panelu, a u kojemu sudjeluju zapravo studenti i nastavnici Zagrebačkog i Zadarskog sveučilišta. Naime, među finalistima nagrade Goncourt sve su češće ili sada zadnjih godina gotovo redovito i frankofonski autori koji donose neke nove teme, neke nove načine pisanja i mislim da je jako vrijedno da se naši studenti s tim imaju prilike upoznati. Dakle, možeš li nekoliko riječi reći o tom projektu, kako zapravo se izvodi? Dakle, Choix Goncourt, znači izbor za nagradu Goncourt Hrvatske. Dakle, mi smo čini mi se da je još uvijek 29 zemalja u svijetu koje bira. Ono što se meni jako sviđa je činjenica da je, dakle, ta inicijativa izrasla na suradnji 2 jedina sveučilišta koji imaju, dakle, programe francuskog jezika i književnosti, Zagreb, Zadar, i istovremeno to je jedna vrsta, možda se zove izvan nastavne aktivnosti, koja omogućuje, znači, studentima da zapravo u principu svake godine nama zapravo Akademija Goncourt, znate kako, dobro, to idu liste, znači što se njima, dakle onima koji su u Akademiji Goncourt, što se, dakle, tim čitateljima, piscima sviđa i što oni smatraju pertinentnim za prethodnu godinu. Mi dobijemo zadnju listu, znači od 4 finalista. I u biti profesori iz Zagreba i iz Zadra u miješanim ekipama zajedno radimo sa studentima koji se jave na tu vrstu dakle, aktivnosti i čitamo ta 4 finalista. Onda se studenti smjeste zapravo u grupe, pišu, nakon toga je onaj takozvani timski rad. Oni se dogovaraju zato što moraju zajednički napisati jednu vrstu teksta. Nije baš, jedna stvar je napisati svoj vlastiti seminar, druga je stvar kad vi morate se sa 5 vaših prijatelja koji vam nisu profesori pa da ih morate slušati, nego se morate zajednički dogovoriti. Onda je to jako ovako delikatno sa prijateljicama i prijateljima ko će biti, mislim, ne znam da li ko je jači taj kači, ali hoću reći, morate se dogovoriti vi sami, tu profesori nemaju ništa. Nakon toga napišete taj tekst i u biti njega prezentirate taj dan, svake godine se mijenja, jedne godine u Zadru, jedne godine u Zagrebu. Kada nam dođe, znači, u posjet svake godine jedan francuski pisac, što je zgodno jer onda studenti upoznaju, dakle, to nije samo nekakvo velebno biće, dakle, iz tih redaka, nego dođe stvarno čovjek, mislim, ne znam, pije s vama kavu i tako dalje, dakle, onda se na samoj dodjeli prezentiraju ti tekstovi koji čitaju sami studenti. Ono što je najbolja stvar, to sam sačuvala za kraj, profesori su samo
pomoćno osoblje. Šta to znači? Mi vas malo kao motiviramo, pa malo vama čitamo, pa diskutiramo i tako dalje. Studenti su jedini koji glasaju. Znate što to znači? To znači svaki profesor može upeti, recimo od 4 knjige, možda vam se ne sviđaju baš sve jednako. I sad ti potajno možda i, jer mi pročitamo sve 4, naravno kao i studenti, sad zove i onda potajno navijaš ono Isuse, samo da ne bude ova, samo da... Ali u biti mi ne možemo glasati. Glasaju samo i isključivo studenti u Zadru i u Zagrebu. Ono što oni odaberu, koja knjiga pretegne, ta se prevodi u Zagreb. Meni to fantastično. To je, kako bismo rekli, to znači da su ti mladi ljudi, oni odrade, dakle oni imaju ona znanja koje recimo možda novinari, ako nisu frankofonci kod nas, nemaju i koji će zapravo sugerirati i imati utjecaja, na primjer, na hrvatsko izdavaštvo. A to što će se objaviti. Da. Tako je. Dakle, ideja je da se nagrađeni roman objavi i to je inicijativa zapravo Francuskog instituta u Hrvatskoj i Akademije Goncourt, a koju su sveučilište u Zagrebu i u Zadru, dakle obje ručke prihvatili. Mislim da možemo još spomenuti kako je prošle godine zapravo jedna studentica dobila priliku zajedno sa članovima Akademije Goncourt biti tamo, biti na dodjeli u 11. mjesecu znači prošlogodišnjeg Goncourta, a to zahvaljujući činjenici da je napisala najbolji osvrt na nagrađeno djelo. Znači trebali su svi koji su željeli u tome sudjelovati napisati osvrte unaprijed, a onda kad je djelo nagrađeno da se zapravo vidjelo tko je napravio najbolji osvrt i to je bila naša studentica, odnosno vaša studentica u Zagrebu koja je sudjelovala, a sve su to naši studenti, svi ste vi naši, koji su sudjelovali, dakle, ona je sudjelovala u toj ceremoniji, u tom, mislim, ne znam da li možete zamisliti, to je trenutak kada 12 članova Goncourta u restoranu Drouot odlučuje, a ispod je more novinara i čekaju odluku i onda to bude tako... Da, ali treba reći da je to, znači prva stvar, to je natječaj koji je anonimni natječaj. Dakle, mi možda to ispravljamo, ali mi nemamo pojma ko su ti ljudi. Dakle, činjenica da ti čovjek napiše mali compte rendu ili mali sastavak ili mikrokritiku na 4 romana, činjenica su njene bile najbolje, njoj je osiguralo, dakle, ne samo plaćeni boravak, dakle, za studenta francuskog dobiti ne samo plaćeni boravak u Parizu je već fantastično, nego dobiti onakav Pariz na dlanu kakvog ti ne možeš naručiti. Jer mislim, tamo ti onda sjediš i upoznaš, dakle... 12 velikih autora prije svega. Mislim, osim činjenice da, kako bi rekla, sigurno si ljepše smještene nego... Dobro, sad da ne kritiziramo ove druge, ali hoću reći u svakom slučaju, mislim, razumijete, to su prvi koraci koji čovjek to ne može platiti, o tome se radi. To nije sad samo vježbanje francuskoga, nego činjenica, dakle, da doista u krajnjoj liniji, dakle, PR, bila je prvi puta na televiziji, dala je izjavu za novine i tako dalje. Onda, mislim, samo na WhatsAppu mi javlja i tako dalje. To je bilo jako dirljivo, jer u biti to su niz iskustava koje ne bi nikad čovjek dobio bez činjenica da nije napisala malu kritiku od jedne kartice teksta. Dakle, to je na francuskom jeziku. Na francuskom jeziku. Dakle, to je poziv ove godine za studente. Mislim, već smo organizirali ekipe i ljudi su se super javili, ali da sudjelujete na ovom natječaju, jer doista možete imati priliku to isto iskustvo, dakle, i vi sami imati. Evo, dakle, napravili smo jedan jako kratki uvod u sve ono, mogli bismo satima razgovarati jer je tema ovdje jako puno i područja su raznolika, ali ako slučajno imate kakvo pitanje, nemojte se ustručavati i postaviti, mislim da su sada moji sugovornici vama na raspolaganju, pa slobodno, evo. Hvala. Ja sam Laura, inače ovo je moja profesorica, završila sam francuski i imam tu sreću da sam zaposlena na puno radno vrijeme, imam lijep posao i samo je djelomično vezan uz francuski jezik. Ja bih svakako željela da imam više veze s francuskim u svojem životu, ali stječem dojam da je pogotovo s francuskim i u kulturi najvažnije imati dobra poznanstva. I sad, znači, za taj posao je zapravo ključno da si ekstrovert, da znaš ići na dobre događaje. Na koji način, osim toga, čovjek može pristupiti nekoj vrsti posla u francuskom, a da nije na temelju poznanstava? Ima li nekih platformi, ok, sad smo na jednoj takvoj, gdje bi se čovjek mogao više informirati o poslovima sa francuskim jezikom?
Pa za sada još takva jedna platforma ne postoji. Istina je to što kažete da zapravo ide dosta preko poznanstva, što je jednim dijelom zbog činjenice da smo jedna mala sredina, ali mislim da je u svim sredinama tako da se stvarajući mrežu kontakata zapravo vi možete naravno onda, evo recimo Klasija je sada pričala kako kada upozna neke druge autore iz nekih drugih zemalja, otvaraju se neke nove mogućnosti. Mislim, to je jednostavno način na koji stvari funkcioniraju. Ja sam osobno kao mlada djevojka prvi put prevela jednu knjigu, doduše s talijanskog na hrvatski, nije uopće sad to bitno, i slala izdavačima koje nisam poznavala tada jer sam nekako trebala krenuti. Međutim, vi morate odškrinuti neka vrata, morate nekamo ući, zaći, pogledati, informirati se, razgovarati. Evo sad su ovi štandovi isto tako jedna prilika da uspostavljate kontakte, jer mislim da vam je izravni kontakt uvijek ono najdragocjenije što vam može otvarati kasnije neka vrata, jel? Ne znam, je li netko možda od vas želi nešto dodati? Mislim, dobro, poznanstva sigurno koriste, ali zar vi doista vjerujete da smo vi svi ekstroverti? Pa kad bi stigla čitati sve one knjige koje čitam? Hoću reći, uz dužno poštovanje, meni isto traje dan 24 sata. Dakle, dobro, ali to je na razini da li postoji jedna networking mreža na kojoj će se sve okupljati na jednom mjestu, možda i ne, ali ja mislim sada, za razliku od vremena prije nekakvih 20, o kojima govorimo, 30 godina, postoji mogućnost recimo da su izdavači prepoznali što se tiče književnog prijevoda, da su voljni angažirati mladog prevoditelja, ali i osigurati mentoriranje od starijeg kolege. Znači, to prije bilo nemoguće, nego ono, evo ti to i trtljaj se, napravi šta hoćeš i poslije ću te sasjeći ako nije dobro. Otprilike. Dakle, šta hoću reći? U svakom slučaju se na neku vrstu informacija se može podijeliti. Ali pitanje je isto u kojem smjeru idete. Evo, ovdje smo od ujutra, velike su razlike u profilima ljudi. Svačate, tako da ovisi šta vam treba. Ako vam treba turizam, trebali ste biti, svačate, prije dvije. Ako želite ići, dakle, zato kažem, to je preveliki pul da bi imao jednu platformu. A nažalost mi radimo na tome da frankofonaca ima sve više, ali nas je, mislim, Hrvatska je mala, kako cijela država, svačate. Samo par riječi, mi kad objavljujemo javne natječaje, to je otvoreno i mi često tražimo barem 2 jezika, tako i francuski naravno se vrednuje, ali to nije dovoljno redovito da bi se moglo slijediti. To je stvar, mi objavljujemo u Narodnim novinama i ne znam gdje još, ali nije preko poznanstava da mi zapošljavamo. To se zna desiti, naravno nisam naivan, ali ovo što mi radimo, to ide ovako. I sad smo u Briselu, upravo prošli tjedan sam bio tamo smo zaposlili novu generalnu tajnicu te organizacije EFAD, European Film Agency Directors, isto 2 jezika, engleski i francuski minimum. To je bio javni natječaj, ljudi su se mogli prijavljivati, ti jezici su bili jedan od uvjeta. Ne bavimo se jezicima, nego se bavimo u slučaju Belgije politikom Europske unije naspram filmovima. Tako da prvi uvjet je bio da si upoznat sa tom temom, a među alatima su ti jezici. I ta 2 osnovna jezika u Belgiji su tražena. Mi isto tako gledamo na naše zapošljavanje, znači da, radi se o filmu, radi se možda o promociji ili o nečem drugom, prikazivaštvu ili program Filming in Croatia, znači film, ali jezici vrijede puno i puno pomažu u poslovanju. To što sam prije pričao se dešava i mojim kolegicama s kojima radim. One moraju baratati drugim jezicima da bi mogle raditi svoj posao kako treba. Da, dakle, jako je važno razlikovati da li govorimo o nekakvim ustanovama, javnim natječajima i tako dalje, ili govorimo o umjetničkom poslu, recimo književno prevođenje o kojemu sam govorila, to je jedan umjetnički posao, ovo što Klasija radi, to je jedan umjetnički kreativni posao, dakle, to ide sasvim nekim drugim kanalima. Dakle, ovisi što vas točno zanima. Ima li možda još neko pitanje? Tamo u dnu imamo... Doputovat će mikrofon k vama, samo mi dignite rukicu. Vi ste, evo na pola puta ćemo se naći, izvolite. Hvala vam, pošto ste već spomenuli što se tiče
toga da nismo svi ekstroverti i da se moraju čitati sve te knjige. I spomenuli ste već to da ne očekivate da će svi imati stotoviranog Prusta. I što se tiče Prusta, i što se tiče bavljenja književnošću, kako jedna mlada osoba koja bi trebala isto tako biti ekstrovert i društvena i otvorena, imati kontakte s ljudima, i kako jedna takva osoba može se baviti književnošću i čitati onoliko koliko književnost to zahtijeva, a da se ne odluče na to, kao što bi Proust rekao, renoncer à la frivolité, i zatvoriti se u samog sebe kako bi se bavili književnošću ili pisanjem. Kako se može to nekako izbalansirati, to bavljenje književnošću i čitanjem, a da se u isto vrijeme ima taj društveni život? Terapijsko pitanje, ne znam. Mislim, ovo je bilo jako licemjerno da sad jer bi značilo da ja smatram da ja vladam tom temom. Ja mislim da ću umrijeti ne vladajući tom temom, ali multitasking je životno određenje, točka. Ne, zezam se. Dakle, da se razumijemo, ovdje, dakle, i u ovom nekakvom veoma uskom okviru književnog prevođenja ima različitih situacija. Nije svejedno da li neko radi samo književne prijevode 24 sata dnevno, jer onda je, dakle, govorimo o programatičnim stvarima koje se znači da li neko može preživjeti od svoga rada ili ne. Netko drugi je profesor u školi, netko treći prevodi, šta ja znam, usmeno, tumači, dakle, i tako dalje, tako neko je profesor na faksu i neko, dakle, šta hoću reći, pitanje je u kojoj razini se čovjek zapravo snađe. Nije to kad ste stariji, onda imate osjećaj, to je sve nekakva sudbina. Ma nije sudbina, mislim, 100 stvari je moglo otići drugačije, nego ćete u nekom trenutku odabrati. Ali osnovna je stvar u biti da bi se nešto desilo, ti se moraš truditi da pokušati i raditi zapravo na tome. Ne može čovjek postati violinist ako ne svira svaki dan. 6-7 sati dnevno, pa se onda čujemo i vidimo. Naravno da nešto drugo otpadne. Ali ja mislim da ima mjesta i za novim medijima, i za kritičare, za nekakve kulturne komentatore, za ljudi koji će postati novinari u kulturi, za ljudi koji će preko generičkih vještina raditi u nekakvim kazalištima. Mislim, ja sretnem ono jer mi viču presnakce i tako to. Dakle, znam da rade i da su jako dobri u tome. A svačite, nisu završili ADU ili tako nešto. Dakle, to je ona vrsta širine koju možda recimo na Filozofskom mi stvarno imamo. A od same književnosti, pa ima tu i pjesnikinja, mislim, hoću te reći, svačite, ima i profesora. Dakle, na vama je da vidite gdje ćete se naći. Ima i ljudi koji fantastično prevode i tako dalje. Tako da, ne znam, čovjek improvizira cijeli život i onda se jednog dana nađe u mirovini. Možda. Nećemo završiti s ovako optimističkim riječima, nego ćemo još koje pitanje uzeti. Evo, mislim. Hvala vam, Mlada, damo na baš lijepom pitanju, ali moramo još puno vremena bismo trebali imati za takvo što za odgovor. Izvolite. Dobar dan, profesorice. Možete nam malo reći o književno prevođenje? Puno prevodilaca, čujem, otvara vlastite obrte. To je kao praksa. Pa me zanima malo razlika prednosti biti samostalan prevoditelj, freelancer, ili prevoditi za, ne znam kako to ide, za kuće ili za nekoga. Biti samostalan ili za nekoga u književnom prevođenju. Književno prevođenje, ovako, mogu ja recimo, samo da odvalimo... Za neku osobu koja nije tako, koja ima neku, mislim kako god to zvučilo, veliku prednost, nema obitelj, znači nema djecu, nema ništa, nego ima svo vrijeme strast za prevođenje. Odlično. Prva stvar, može otići na rezidencije na koje neko ko ima malu djecu možda ne može, jer se ne prihvaćaju druge osobe, pod jedan. Dakle, to je velika prednost. I mislim, prvenstveno djecu i pse u krajnjoj liniji. Dakle, sve znači morate ostaviti doma. Ima svoje vrijeme i ljubav prema prevođenju. S druge strane, dakle, kažem, mi u društvu imamo velike razlike između ljudi koji samo prevode. To znači, to je naprosto stvar pragme života. Dakle, to vi sami morate vidjeti koliko ste novaca spremni živjeti, što ste se spremni žrtvovati, što niste i tako dalje. To isto tako znači, dakle, činjenica da smo, evo, ja i ona smo profesori na faksu. To znači, mi prevodimo, ali shvaćate, to nisu isti uvjeti kao neko ko mora izdavača, mislim, ko ima samo izdavača koji mu plaća pa da može platiti struju i tako dalje. Dakle, to su isto bitne stvari. Ja pretpostavljam da jedan dio vas, lijepo je sad tu pričati o idealima, ali isto tako mi potpuno
potpuno jasno da jedan dio vas želi, ima smisla, samo ako to realni odabir nekakve struke. Dakle, od književnog prevođenja samostalno je teško živjeti, ne znači da je nemoguće. Ja mislim da ja sebe tretiram mislim da imam luksuz jer mogu odabrat recimo neke koji su meni problem, pa onda ih idem prevoditi. Ali ne moram svaki mjesec jednu knjigu van. Hvala. Dakle, ja bih ovim odgovorom u krajnjoj liniji i zaključila ovaj naš panel, jer smo malo već prekoračili vrijeme koje nam je dodijeljeno. Zahvalila još jednom Klasi Habjan, Maji Zorica Vukušić i Krisu Marčiću na sudjelovanju i vama naravno koji ste nas ovako pozorno slušali. Hvala.